Pa dole uđu već u onoj plaći. Opa! A uzet ću dede vode, ajde. Piši. Bravo. Hajmo.
Medo! Biće tu i čaja, koliko vidim. Da. Da, Svemir i Ljiljani brali šipurak i pili. Jao, pogledaj! Sjajan! Ajde, ovdje si oduševljenje. Pa nevjerovatno. Ovo niđe nema. Ja, vidi že trebamo ti. Ovdje kod daje, jedine sad se brzo.